Regionalni centar granične policije prema Crnoj Gori, koji je prošle godine preseljen u Priboj, uz znatno poboljšanje uslova rada u modernom objektu, ovih dana može da se pohvali i novim kontingentom terenskih vozila za kontrolu granice. On donacijom Evropske unije, Evropske organizacije za migracije i ambasade Sjedinjenih američkih država u Srbiji, regionalni centar se po tehničkim uslovima približio evropskim standardima uspešnosti rada i preventivnog delovanja u zoni odgovornosti granice ka Crnoj Gori. Preseljenjem regionalnog centra u Priboj u februaru prošle godine, zoni odgovornosti na obezbeđivanju granice ka Crnoj Gori na području opština Tutin, Sjenica, Prijepolje i Priboj, pridodata je i nadležnost dela granice ka Bosni i Hercegovini u dužini od 55 km. Regionalni centar granične policije Priboj 2017. uspio je da donekle popravi stanje nedostajeće kadra, a donacija terenskih automobila u znatnoj meri će značiti za obezbeđivanje duge i raznuđene granice u zoni nadležnosti 7 stanica centra na terenu. Kao što vidite, to su uglavnom vozila terenskog programa namenjena za obezbeđenje državne granice i ovo nisu vozila koja se samo koriste, znači u sedištu regionalnog centra ovde u Priboju, već su to vozila koja su raspoređena po svim stanicama. O bezbednosti granice sa Crnom Gorom i Bosnom i Hercegovinom načelnik Bugarin je istakao zadovoljavajuće stanje u zoni odgovornosti regionalnog centra u Priboju. Nemamo nekih ozbiljnih graničnih incidenata, povreda državne granice, niti nekih organizovanih vidova prekograničnog kriminaliteta. Ono što je prisutno na području zone odgovornosti regionalnog centra, to je jedan deo krijumčarenja akciznih proizvoda, prvenstveno cigareta sa područja Crne Gore prema Republici Srbiji, odnosno krijumčarenje prehrambenih proizvoda i žive stoke u manjim količinama iz Republike Srbije prema Crnoj Gori. Problemi aktuelne migrantske krize nisu se na svu sreću u većoj meri reflektovali na ovom delu granice ka Crnoj Gori i Bosni. Na ovom području trenutno ne postoji migrantska ruta, postoji mali broj slučajeva, to su sporadični slučajevi da nekolicina pokušaju ovuda da pronađe put ka zapadnoj Evropi, ali to je zanemarljiv broj slučajeva. Izražavajući zahvalnost generalu Milenku Božoviću, načelniku uprave granične policije Srbije za zasluge u evidentnom napretku u opremljenosti regionalnog centra, načelnik Bugarin je istakao posebno zadovoljstvo kontinuiranom razvoju dobrih odnosa sa lokalnim stanovništvom u pograničnom području u zoni odgovornosti centra.